Dobra večer, u Dnevniku gledajte. Vučić završio službenu posjetu Bosni i Hercegovini. Među ključnim ciljevima povećanje trgovinske razmjene na oko 2 milijarde eura. Izbor komesara policije HNK prijeti da izazove krizu vlasti u Hercegovačko-neretvanskom kantonu. Više od 1000 pripadnika naroda Rohinđa ubijeno, a oko 270.000 potražilo spas u Bangladešu otkad je izbilo nasilje u Mijenmaru. U Bosni i Hercegovini skoro 90.000 nepismenih, podaci Državne agencije za statistiku. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić dvodnevnu posjetu Bosni i Hercegovini okončao je sastancima sa članovima kolegija oba doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine i sa predsjedavajućim vijeća ministara. Poslane su poruke da politički odnosi dvije zemlje idu uzlaznom putanjom, da se prošlost ne mora zaboraviti, ali da se pogled mora okrenuti ka budućnosti. Cilj je i povećati trgovinsku razmjenu na oko 2 milijarde eura. Na sastanku sa članovima kolegija oba doma parlamenta Bosne i Hercegovine naglašano je da je u proteklih 10 godina usprkos brojnim problemima udvostručena robna razmjena dvije zemlje, te da su potencijali za povezivanje mnogo veći. Nakon sastanka sa prvim čovjekom vijeća ministara, Vučić je naglasio da su ključni prioriteti razgraničenje dvije zemlje, infrastrukturno povezivanje, ali i ukidanje vancarinskih barijera koje predstavljaju veliku poteškoću i poljoprivrednicima i poslovnim ljudima, a među ključnim ciljevima je i povećanje trgovinske razmjene. Mlekari iz Bosne i Hercegovine će imati bar za 7% niže troškove ukoliko jedan dan manje provedu na granici. Isto je to slučaj i sa mlekarima iz Srbije i sa svima drugima. Konstatacija da idemo ka 2 milijarde eura naše trgovinske i ekonomske saradnje i razmjene je jedan od ključnih ciljeva koje trebamo ostvariti u narednom periodu, a on podrazumijeva brojne druge aktivnosti, uklanjanje nevidljivih carinskih barijera, priznavanje meritornih laboratorijskih nalaza, brži protok roba i ljudi na samim granicama. Brojni problemi koji godinama stoje između dvije zemlje nisu prepreka za poruke mira i prijateljstva. Srbija poštuje teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine i ne miješa se u njene unutrašnje stvari. Nema potrebe da od Srbije bilo ko pravi bauk. Srbija je iskreno prijateljska zemlja Bosne i Hercegovine, a pokušajte da poverujete u to i pokušajte da razumete i Srbiju i da nekada uđete u naše cipele. Bosna i Hercegovina i Srbija su prvi susjedi, dijelimo isti geografski prostor, dijelimo iste intencije koje su vezane za članstvo u Evropskoj uniji. Najavljena je i zajednička sjednica vijeća ministara i vlade Srbije u novembru u Beogradu, a nije isključena ni mogućnost susreta dva predsjedništva do kraja godine. Odvojene susrete imali su i ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Srbije Rasim Ljajić i ministrica građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović sa kolegama, ministrom vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine Mirkom Šarovićem i ministrom saobraćaja i komunikacija Ismirom Juskom. O posjeti Vučića i odnosu dviju zemalja, ali i drugim temama, intervju sa Čedomirom Jovanovićem, predsjednikom LDP-a, pogledajte u našem trećem dnevniku. Izbor komesara policije HNK prijeti da izazove krizu vlasti u Hercegovačko-neretvanskom kantonu. Prekinuta je sjednica kantonalne vlade na kojoj je raspravljano o provedbi presude kantonalnog suda u Mostaru kojom je zbog nezakonite procedure izbora naložena smjena aktuelnog komesara policije u tom kantonu. Presudom kantonalnog suda u Mostaru imenovanje aktualnog komesara policije HNK Ilije Lasića bilo je nezakonito, te su nadležni dužni razriješiti ga dužnosti i okončati proceduru izbora novog komesara u skladu sa zakonom. Rok za izvršenje presude istekao je jučer. Vanrednu sjednicu vlade na kojoj je raspravljano o tome napustili su ministri iz SDA. Nakon što su otišli, dakle, da iskoriste pravo poslovničko na stanku, ministri iz stranke demokratske akcije se nisu više vratili na sjednicu vlade. Iz SDA poručuju da je razlog napuštanja sjednice bio pokušaj HDZ-a BiH da se aktualni policijski komesar prvo razriješi pa ponovo imenuje na tu poziciju. Jedno rješenje kojim se imenovan Ilija Lasić razriješava i ponovo imenuje za komesara policije, što je naravno nonsens i neprihvatljivo. Zaista nije bilo razloga da se dalje učestvuje u nečem takvom. U HDZ-u BiH nisu odgovarali na naše pozive, no ta stranka je u ranijim istupima ocijenila da presuda kantonalnog suda ugrožava sigurnosnu situaciju u kantonu.
opozicija očekuje da nadležni postupe po izvršnoj presudi. Dodatni problem predstavlja činjenica da je nezavisnom odboru za imenovanje komesara istekao mandat, a da novi nije imenovan. Sada imamo igru sa opštenjima, umjesto da se implementira odluka suda, ona se mogla implementirati prije 10 dana odlukom vlade, nakon toga može se izvršiti imenovanje VD-a koji će biti u prelaznom periodu dok se ne izvrši potpuna implementacija odluke suda i izbor nezavisnog odbora. Imenovanje policijskog komesara dugogodišnje je sporno pitanje između vladajućih HDZ-a BiH i SDA, koja je u više navrata upozoravala na neravnopravnu raspodjelu rukovodnih funkcija u sigurnosnoj vertikali kantona, odnosno da ministar i komesar policije HNK ne mogu biti iz istog naroda. Ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Dragan Mektić na ministarskoj konferenciji Brdo proces koja se održava u Sloveniji izrazio je velika očekivanja od danas ozvaničenog početka integriranog upravljanja unutrašnjom sigurnošću na Zapadnom Balkanu. Dajući podršku ovom projektu, Mektić je podsjetio na istaknutu ulogu Ministarstva sigurnosti BiH u iniciranju i provođenju jedne od tri planirane oblasti, a to je borba protiv radikalizma i terorizma. SDP Bosne i Hercegovine i DF održat će sutra zajedničku sjednicu glavnih odbora na kojoj će biti potpisani okvirni sporazum o saradnji. Prvi je to korak i ka ujedinjenju ljevice i zajedničkom nastupu na općim izborima 2018. godine. Ovo je samo institucionalno ozvaničenje političke saradnje dviju stranaka, kaže Željko Komšić, predsjednik DF-a, stranke koja je i nastala izlaskom dijela članstva nezadovoljnog situacijom u tadašnjem SDP-u. 4 godine kasnije napravit će prvi korak ka neujedinjenju dvije stranke, već stvaranju građanskog bloka koji neće biti ograničen samo na predizborni period. Potenciram ne samo taj zajednički nastup, predizborni nastup, po meni je daleko važnije da li postoji ta vrsta želje, spremnosti, povjerenja, ako hoćete na kraju krajeva, da se ta saradnja nastavi posle izbora 2018. U SDP-u očito postoji. Zajedničke su im vrijednosti, kaže Nermin Nikšić. Jednakost, sloboda, ravnopravnost, antifašizam i antinacionalizam. Ovo je sutra prvi korak i potpisivanje sporazuma između SDP-a i DF-a, ali u tom bloku sigurno ne smije biti tjesno i ne može biti zatvornih vrata za bilo koga ko dijeli ove vrijednosti. U prvom redu Nikšić misli na Građanski savez i našu stranku, ali ne i samo na njih. Reuf Bajrović, aktualni predsjednik Građanskog saveza stranke koja sutra bira novo rukovodstvo, kaže da će GS biti spreman na saradnju, ali pod nekim uvjetima. Naravno da ne idemo sa SDA HDZ-om, to je glavni uslov, to će sutra Kongres Građanskog saveza usvojiti. I drugi važan uslov jeste da se lansiraju dakle novi ljudi koji mogu na neki način pokazati narodu da je ta građanska opcija drugačija od ljudi koji vladaju, jer ne možete vi jedne ljude s 30 godina budžetskog iskustva zamijeniti s drugim ljudima sa 30 godina budžetskog iskustva, čak i političkog. Iako SDP i DF računaju i na predizbornu i na postizbornu saradnju, u našoj stranci kažu da ne znaju mnogo o sadržaju njihovog sporazuma, ali da su spremni na saradnju nakon izbora. Naša stranka se sprema i ima očekivanja da ćemo sigurno ove 2018. godine biti dio izvršne vlasti, da nećemo ići sa formirati izvršnu vlast sa nacionalnim strankama i da ćemo partnere za formiranje izvršne vlasti tražiti isključivo u strankama koje su nam bliske po jednom građanskom konceptu, a to su ove stranke o kojima i govorim. Ono što jedan dio naših sagovornika priznaje jeste da su ih u dosadašnjem periodu u ostvarivanju bliže i iskrenije saradnje sprečavale lične sujete. Ako one budu prevaziđene, ljevica se nada da bi u oktobru 2018. godine mogla pobijediti aktuelnu vlast. Poslanici opozicije predali su u Narodnu skupštinu Republike Srpske treću interpelaciju kojom upozoravaju na teško ekonomsko stanje u javnim preduzećima u ovom entitetu. Podsjećaju da su 4 javna preduzeća ispunila sve uslove za stečaj, u robnim rezervama već je pokrenut jer su im gubici za oko 13 miliona maraka veći od kapitala. Opozicija upozorava i na stanje u Željeznicama RS-a koje su, tvrde, 2016. godine imale akumulirani gubitak od 240 miliona maraka. Kada riječ o Elektroprivredi RS-a, gotovo sva elektroprivredna preduzeća imaju gubitke, ali se godišnji financijski izvještaj friziraju. Sva ova javna preduzeća ili većina u proteklim godinama, a najizraženije u posljednje 2 godine, imali su enormno povećanje broja zaposlenih uz istovremeno pogoršanje bilansnih stanja, dakle poslovnih uspjeha. Agonija Bijeljinske šećerane se nastavlja. Sve 4 ponude za kupovinu fabrike su odbijene. Skupština povjerilaca danas ih je pred Privrednim sudom u Bijeljini ocijenila kao neprihvatljive. Posljednja licitacija za prodaju šećerane bit će održana u oktobru.
Ponuda iz Vijetnama od 5 miliona evra, 3 miliona evra iz Turske, 3,2 miliona iznosila je ponuda iz Hrvatske i 6 miliona 700 hiljada evra ponuđača Gorana Vajkića iz Banja Luke. Sve su odbijene jer su finansijski neprihvatljive. Takve svote ponuđene impliciraju u stvari rješavanje fabrike i njezinog budućeg rada na smetlištu sekundarnih sirovina. I ovo sve danas je gubitak vremena, stvaranje pozicije onim koji su u parničnim postupcima, koje nikad ne mogu dobiti, da pokušaju da ostvare svoje pravo. Stečajni upravnik Lazar Đurđević odbio je stati pred kamere. Na sljedećoj i posljednjoj licitaciji, koja će biti održana 25. oktobra, minimalna cijena iznosit će 15 miliona maraka. Ukoliko dođe do licitacije, tim bolje, bar po povjerioci, jer ćemo imati onda takmičenje između ponuđača. Ukoliko se i ta javna licitacija, koja je četvrta po redu, ukoliko dakle ta licitacija ne bude uspješna, danas su na skupštini povjerioci donijeli odluku da se neće održavati više unovčavanje imovine na takav način, da se neće održavati dalje licitacije, nego da će se pristupiti izradi plana reorganizacije. A to znači da će povjerioci uzeti sudbinu šećerane u svoje ruke, svoje potraživanja pretvoreće u akcije i na taj način bi buduće poslovodstvo fabrike izvršilo revitalizaciju, dokapitalizaciju kao i izbor strateškog partnera, čime bi konačno bio okončan dvogodišnji stečajni postupak. U jami Raspotočje rudnika mrkog uglja Zenica počeo je probni rad širokočelnog mehaniziranog kompleksa sa transportnim sistemom, mašinom za izradu jamskih prostorija i grabuljastim transporterom. Riječ je o investiciji vrijedne oko 30 miliona maraka koju je osiguralo vladajuće društvo. 20 mjeseci nakon što je uprava Elektroprivrede donijela odluku o izdvajanju sredstava za nabavku mehanizovane širokočelne opreme za jamu Raspotočje, ta je oprema u probnom radu. U staroj metodi, komornoj metodi otkopavanja, imali smo proizvodnju u prosjeku 300 do 350 tona na dan. Sada će ta proizvodnja, ono što mi planiramo i očekujemo, da ona iznosi minimalno 1000 tona na dan. To su značajni pomaci za rudnik u smislu i finansijsko-ekonomskih prilika, tako da ćemo steći uvjete da možemo i državi plaćati dadžbine koje smo dužni da plaćamo. Izuzetno složeni poslovi spuštanja opreme u jamu i njene montaže prošli su bez problema i, što je posebno važno, bez povreda. Jer što je najbitnije sindikatu, to je sigurnost radnika koju sad imamo u jami Raspotočje. Da li će se standard popraviti, to ćemo vidjeti. To zavisi od proizvodnje i od rada, i od vladajućeg društva, od cijene uglja, od mnogo nekih faktora. Mehanizowana širokočelna oprema instalirana je u novom otkopnom polju kako bi se izbjegla opasnost gorskih udara koji su pratili eksploataciju u jami Raspotočje u glavnom ugljenom sloju. Posljedica gorskog udara bila je, podsjećamo, i nesreća koja se prije 3 godine dogodila u ovoj jami kada su smrtno stradala peterica rudara. Oko 270.000 pripadnika naroda Rohinđa potražilo je spas u Bangladešu, dok ih je više od 1000 ubijeno, saopćile su UN-ove agencije. Izbjeglički egzodus iz Mijanmara već poprima razmjere humanitarne katastrofe, dok se u brojnim, uglavnom islamskim zemljama, danima održavaju protesti za spas Rohinđa. Legendarni borac za mir Desmond Tutu od Aung San Suu Kyi zatražio je da vrati Nobelovu nagradu za mir. UN-ov komesarijat za izbjeglice je novi broj od 270.000 prognanih Rohinđa ocijenio uznemirujućim, te zatražio hitnu akciju kako bi se počela rješavati situacija u Mijanmaru. Dva izbjeglička kampa u Bangladešu, koji su prije ovog novog priliva izbjeglica bili dom za 34.000 Rohinđa, sada su pretrpani. Njihov broj je sada više od 70.000. Hitno je potrebno više prostora. Broj ljudi koji bježe iz Mijanmara je iznimno veliki i oko 80% izbjeglica su žene i djeca. Jučer su izbjegličke kampove u Bangladešu posjetili šef turske diplomatije Mevlut Čavušoglu i supruga turskog predsjednika Emina Erdoğan. Turska je hitno uputila 1000 tona humanitarne pomoći te najavila još 10.000 tona. Nažalost, kampovi za Rohinđa muslimani su neosnovni za boravak. Ukoliko nam administracija Bangladeša može dati prostor, voljeli bismo iskoristiti svoje iskustvo i tamo izgraditi sigurnije i uslovnije kampove. Nasilje je izbilo 25. augusta kada su Rohinđa militanti okupljeni u oružanu grupu ARSA napali policijske stanice u državi Rakhine na sjeveru Mijanmara, na što su vojska i budisti Rakhine odgovorili brutalnim pohodom protiv ovog manjinskog naroda. Izbjeglice svjedoče da ih pripadnici mijanmarskih snaga reda napadaju i spaljuju im sela.
Protesti solidarnosti održavaju se širom svijeta, dok su stotine hiljada ljudi podržale online peticiju da se mijanmarskoj premijerki Aung San Suu Kyi oduzme Nobelova nagrada za mir. To je učinio i legendarni borac za mir Desmond Tutu, poslavši pismo Suu Kyi. Norveški Nobelov institut je saopćio da ni testament Alberta Nobela, niti pravila Nobelove fondacije ne predviđaju mogućnost oduzimanja priznanja od laureata. 32 osobe su stradale u snažnom zemljotresu jačine 8,2 stepena Richtera koji je pogodio jug Meksika. Američki geološki institut saopćio je da je epicentar zemljotresa bio blizu granice Meksika i Gvatemale na dubini od 35 km. Silinu zemljotresa magnituda 8,2 stepena najsnažnije su osjetili stanovnici grada Hučitana na jugu Meksika, odakle stižu izvještaji o najvećem broju žrtava. Zemljotres osjetio i Mexico City-u, izazvavši paniku, neki dijelovi grada ostali su bez struje. Mogli ste čuti kako zgrade škripe. Nije bilo struje, nikada ranije nisam doživjela ništa slično i bilo me je strah. Gadno se ljuljalo, baš se gadno ljuljalo. Odmah sam shvatio da je zemljotres. Istrčao sam vani. Na ulici je bilo mnogo ljudi. Bio je to jak zemljotres. Potres je osjetilo 50 miliona Meksikanaca. Ovo je najjači zemljotres koji je u posljednjih 100 godina zabilježen u našoj zemlji. Objavljena je opasnost od tsunamija za Meksiko, ali i za Gvatemalu, Nikaragvu, Panamu, Salvador, Kostariku i Honduras. Nemiruju ni stanovnici Kube. Očekujući udare uragana Irma, tamošnje vlasti evakuirale su 700.000 osoba sa sjeveroistočne obale i proglasile upozorenje na superoluju. Razorni uragan pete kategorije prijeti obali Sjedinjenih Država. Očekuje se da će tokom vikenda udariti u jug Floride. 500.000 osoba dobilo je poziv da napusti to područje. Očekuje se veliki udar, opasan po živote od jedne do druge obale. Uragan Andrew bio jedan od najgorih u istoriji Floride. Irma je još veća. Ona je moćna i smrtonosna. Snažni vjetrovi koje nosi uragan, tvrde tamošnji zvaničnici, već sutra ujutro mogli bi stići do otoka Key West na krajnjem jugu Floride. Pripadnici SIPE uhapsili su jednu osobu na području sela Grajani u blizini Visokog u okviru akcije hapšenja Amela Sejfovića, koji je 3. septembra pobjegao iz KPZ Sarajevo, potvrđeno nam je iz SIPE. A popodne je u ulici Safeta Zajke na stubu električne mreže Željeznica Federacije Bosne i Hercegovine u naselju Alipašino polje pronađeno beživotno ugljenisano tijelo, potvrđeno je za FTV u operativnom centru MUP-a kantona Sarajevo. Uviđaj je završena, više informacija bit će poznato naknadno. Od 1967. na inicijativu UNESCO-a 8. septembar se obilježava kao Međunarodni dan pismenosti. Prema podacima BH Agencije za statistiku, u našoj zemlji je skoro 90.000 nepismenih, od toga 8% muškaraca, 4,8% žena, što je posebno naglašeno u ruralnim područjima. Zato Njemačko društvo za međunarodnu saradnju GIZ već 6. godinu zaredom u Kaknju, Banju Luci, Zenici i Sarajevu provodi projekt naknadnog osnovnog obrazovanja odraslih. Prema definiciji korištenoj pri posljednjem popisu stanovništva, pismena osoba je ona koja može s razumijevanjem pročitati i napisati jednostavnu i kratku izjavu o svom svakodnevnom životu. U našoj zemlji to ne može 2,82% stanovništva. Šansu da potpuno besplatno uz pomoć certificiranih stručnjaka naknadno završe barem osnovnu školu, pruža im projekt Heroji svakodnevnice sa izvrsnim rezultatima u Sarajevskoj osnovnoj školi Džemaludin Čaušević. Do sada smo imali 340 kandidata za vanredno polaganje, od toga imamo 70% tih koji su završili osnovno školovanje, 15% ljudi koji su se vratili da redovno završavaju nastavu i naravno 15% koji čekaju da završe vanredno polaganje. Važno je srušiti predrasude i skinuti odgovornost sa onih koji su često ne svojom krivicom osuđeni živjeti u neimaštini, marginalizirani. Jer malo koje dijete dobrovoljno napusti osnovnu školu. Bitno je da ih društvo podrži u njihovoj nakani da naknadno steknu osnovno obrazovanje i da krenju u dalja usavršavanje. Ipak, život u 21. stoljeću zahtjeva opću jezičku kulturu sa stalnim poboljšanjem pravopisne, gramatičke, stilske i naravno računarske pismenosti, koju u desetak sarajevskih srednjih škola, među ostalim i u Željezničkom školskom centru, prigodnim predavanjima promoviraju vrhunski stručnjaci. A sve s ciljem iniciranja i jačanja svijesti o važnosti pismenosti, važnosti njegovanja govorničke vještine, važnosti razvoja jezičke kulture, jer svi ti elementi
studenti su zapravo presudni za naš uspjeh u životu, u bilo kom segmentu, u bilo kom, bilo kojim poslom da se bavimo. Na Svjetski dan pismenosti ne zaboravimo i edukativnu ulogu književnosti, poznavanje stranih jezika i kontinuirani rad na osobnoj prosvjećenosti. Sve će to doprinijeti boljoj međuljudskoj komunikaciji, suprotno zloupotrebi pisane i izgovorene riječi u svakodnevnom životu, medijima, politici. 57. internacionalni teatarski festival MES ove godine bit će otvoren 30. septembra u Bosanskom narodnom pozorištu u Zenici. Tokom 9 festivalskih večeri publika će imati priliku vidjeti 22 predstave iz 13 zemalja. Predstavom Slijepi pjesnik belgijske trupe Nid Company u Bosanskom narodnom pozorištu u Zenici bit će otvoreno ovogodišnje 57. izdanje internacionalnog teatarskog festivala MES. Saradnja između MES-a i BMP-a je izuzetno logična, rekao bih prirodna, nekako organska. Svi, čini mi se, na isti način poimamo šta to treba biti misija, funkcija, značaj teatra danas. Internacionalni festival MES ove godine intenzivirao je saradnju sa drugim BH gradovima. Pored Zenice i Sarajeva i publika iz Konjica, Mostara i Visokog također će uživati u nekim sadržajima programa. Na toj suradnji radit ćemo i narednim godinama, kao što ćemo raditi na afirmiranju bosansko-hercegovačke teatarske produkcije. U tom smislu ove godine u glavnom programu festivala imamo 3 bosansko-hercegovačke predstave. Radi se o predstavama Otkrivanje žene, Mi djeca s kolodvora Zoo i Moja fabrika. Odabrane predstave bit će ispričane iz perspektive koju rijetko čujemo u javnom prostoru. Atipični naratori pričaju o sebi u prvom licu. To su djeca, osobe s poteškoćama, interseksualne osobe, izbjeglice. U suštini predstavlja ljude, odnosno jeli, onaj dio čovječanstva koji ruši društvene konstrukte i koji stvara svoj identitet sam, bez obzira na to šta društvo nameće. Ove godine posebna pažnja usmjerena je na BH teatar i produkciju, a sve predstave iz naše zemlje pratit će selektori festivala iz Francuske asocijacije za distribuciju umjetnosti. Odlične partije u protekla 2 mjeseca i veliki napredak u igri, ali na psihološkoj pripremi, omogućuje najboljem BH teniseru Damiru Džumhuru veliki pomak na ATP listi i proboj na prag ulaska među najboljih 50 tenisera na svijetu. Polufinale u Meksiku u Los Cabosu, finale ATP turnira iz serije 250 u Winston-Salemu, finale u Santo Domingu te treće kolo posljednjeg Grand Slema sezone US Opena i pobjede protiv tenisera poput Žila Simona, Horacija Ceballosa, Kyla Edmunda, pokazale su da naša zemlja napokon može imati predstavnika u top 50. Damir Džumhur je gost Dnevnika. Damire, dobro večer. Dobro večer vam. Dakle, po povratku u našu zemlju nakon sjajnih rezultata niste odmarali, nego ste posjetili štićenike doma Mjedenica i družili ste s njima, što je zaista jedna sjajna gesta. Odmaraju li ikad teniseri? Pa, odlučili smo se da posjetimo Mjedenicu i zaista mi je bilo drago da provedem to vrijeme sa djecom, da im na bar kratko vrijeme pokažem malo o našem sportu, o tenisu, i da im da malo sreće u njihovom životu. Mislim da oni to zaista mnogo zaslužuju. A što se tiče odmora tenisera, zaista imamo malo odmora u toku sezone. Naša sezona završava sredinom novembra, pripreme već počinju u decembru, tako da te neke 2 do 3 sedmice imamo neki pravi odmor. Ostale su turniri i rad. Evo, dakle, vidjeli smo veliki napredak u posljednjih pola godine. Šta se to dogodilo u ovom periodu? Pa moram posebno da naglasim ovih posljednja 4 turnira koja sam zaista odigrao na odličnom nivou od prvog do zadnjeg. I mislim da su se poklopile nekako sve kockice. Zemljeni dio sezone sam odigrao za mene razočaravajuće loše, iako sam se nadao da mogu tu napraviti dobar rezultat. Ali nekako, iako sam puno u tom periodu radio, iako sam bio spreman, jednostavno je trebalo da se poklope sve te kockice. Psihološki sam dosta stabilniji i mislim da mi je to najviše pomoglo da pravim dobre rezultate. Evo, dakle, malo je nedostajalo da izborite i 4. kolo na US Openu. Da li je umor možda uticao na poraz od mladog, ali fenomenalnog Andreja Rubljeva? Pa sigurno da je umor uticao dosta na tok meča. Ali i pored tog umora mislim da sam pružio dosta solidnu igru i Rublev je jedan od najboljih mladih igrača koji dolaze 97. godište, već je osvojio ATP turnir ove godine i nije bilo lagano igrati kada je on u dobroj formi dobio Dimitrova, koga prije pokazao da može da pobjedi igrače iz prvih 10.
Sve u svemu, meni je najbitnije da sam zadovoljan igrom, rezultati dolaze sa dobrim igrama, samopouzdanje je tu i sve u svemu, mislim da je cijela turneja bila dobra, zaključno sa US Openom. Svakako, evo, dakle, rekli ste samopouzdanje, pa pripremate vjerovatno veće naredne sezone. Šta planirate za sljedeću godinu i kakve turnire planirate? Da, prije svega ovaj kraj ove sezone želim da završim onako kako sam planirao, da uđem u prvih 50. Jedan bolji rezultat bi mi donio ulazak u prvih 50 i ja se nadam da ću uspjeti do kraja godine to da ostvarim. Što se tiče naredne sezone, naravno, prije svega želim da odradim dobro pripreme kao što sam odradio i za ovu godinu, da bude sve bez povreda kao što je bilo i zdrav čovjek može napraviti dobre rezultate. Ja se nadam da će ih biti i u narednom periodu. Svakako. Kako vidite budućnost tenisa bez Federera, Nadala i Đokovića? Koga vidite u samom vrhu? Pa već polako se osjeti ta smjena generacije. Dosta starih igrača popušta, ili su povrijeđeni ili padaju. Još uvijek se drže Nadal, Federer, Djokovic, ali već mislim da polako se nekako dolazi do te smjene generacije sigurno. Jedan od kandidata po meni za broj jedan je Aleksandar Zverev, mladi njemački teniser koji će, mislim, već sljedeće sedmice biti četvrti igrač na svijetu, tako da 97. godište, dakle sa 20 godina je već četvrti na svijetu, tako da je on jedan pretendenta da bude broj jedan. A Andrej Ljubov je također tu, Kačanov, dosta igrača koji mogu napraviti dobre rezultate. Mislim da nema niko kao što je tenis imao Federera, Novaka ili Nadala, ali nekoliko igrača koji sigurno mogu da dođu do broja jedan, neko mora ipak biti prvi. A mi vam evo svakako želimo sreću da još više poboljšate rezultate, pa onda dostignete i taj nivo. Hvala, nadam se da će tako biti. Hvala za gostovanje. O sportu i u nastavku, sa vama u sportskom bloku, Danila Mijatović. Hvala na povjerenju i ugodno večer.